Dobro veče. U dnevniku za 8. april objavljujemo. U Republici Srpskoj dva nova slučaja zaraze koronavirusom, ukupno 348. Iz Republičkog štaba za vanredne situacije saopšteno, narednih 15 dana ključno u borbi protiv virusa. Testirani kontakti negativni, otvoreno odjeljenje ginekologije, istakli iz Doma zdravlja Pale. Iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo poručuju, epidemiološka situacija pod kontrolom. Gradska uprava Istočnog Sarajeva uručila zaštitne maske i vizire Domu zdravlja Sokolac. Opština Istočna Iliđa uplatila 1500 konvertibilnih maraka u Fond solidarnosti. Sutra sunčano. U Republici Srpskoj registrovana su dva nova slučaja virusa korona i time je ukupan broj zaraženih u Srpskoj povećan na 348. Izjavio je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić. Ministar Šeranić je rekao da je u protekla 24 časa testirano 179 uzoraka, te da je prisustvo virusa potvrđeno kod dva lica. Riječ je znači o dva muškarca, jedan je srednje, jedan je mlađe životne dobi, jedan je iz Banja Luke, a drugi muškarac je iz Laktaša. Jedan od njih je već hospitalizovan, znači bio je već u kliničkom centru sa srednje teškom kliničkom slikom i uzeti mu je nalaz, dok je drugi muškarac, znači iz zajednice, jedan od kontakata i on se nalazi, znači, u skladu sa procedurom dalje prema studentskom centru. Šeranić je istakao da je do sada 65 lica izliječeno od virusa korona, od čega je 46 iz Banja Luke, 7 iz Laktaša, 3 iz Kneževa i po dvije osobe iz Modriče, Prnjavora i Čelinca. Što se tiče kućne izolacije, znači 14.991 osoba je izašla iz kućne izolacije, 6.773 osobe se i dalje nalaze u kućnoj izolaciji. Kao što ste imali prilike juče da vidite i kroz kontrole koje smo imali, građani nisu kršili obaveze same kućne izolacije i to je svakako dobro. I zbog samih građana i sugrađana njihovih, tako da i dalje treba da se držimo ovih preporuka i da nastavimo ovako kako smo i radili do sada. Ministar je poručio da nema mjesta za opuštanje i da se svi moraju pridržavati donesenih mjera. Struktura ovih nalaza u skladu sa jučerašnjom najavom je najviše vezana za same zdravstvene radnike, čije smo nalaze uzimali u Banja Luci, u Bijeljini, u Gradišci i u Istočnom Sarajevu. Također u okviru ovih nalaza nalazi se i osobe koje su oporavljene iz samog studentskog centra, kao što se nalaze i određeni nalazi osoba iz lokalnih karantina, gdje smo počeli već u skladu sa procedurom da testiramo i otpuštamo ove osobe prema zajednici, znači prema njihovim kućama u skladu sa ovom procedurom koju imamo. Šeranić je podsjetio da je u Srpskoj do sada od posljedica virusa korona preminulo 12 lica. Na današnjoj sjednici Republičkog štaba za vanredne situacije razmatrana je informacija o epidemiološkoj situaciji u Srpskoj. Štab je ocijenio da je narednih 15 dana ključno u borbi protiv virusa korona u Republici Srpskoj, te pozvao građane da budu odgovorni i disciplinovani i da poštuju sve propisane mjere. Iz Republičkog štaba posebno je apelovano na lica kojima su propisane mjere kućne izolacije da ih se strogo pridržavaju. Također na sjednici je prihvaćena i informacija o pristiglim donacijama i stanju zaliha lijekova, medicinskih i drugih sredstava, kao i sredstava za održavanje higijene, te je izvršena raspodjela doniranih proizvoda zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Komandant štaba za vanredne situacije opštine Sokolac, Milovan Bjelica, donio je danas naredbu o dodatnim epidemiološko-zaštitnim mjerama i ograničenju okupljanja u toj lokalnoj zajednici. Prema toj naredbi, građani na ulici i javnim površinama moraju poštovati epidemiološko-zaštitne mjere. Nošenje zaštitnih maski, pamučnih traka ili šalova i sl. Uz održavanje socijalne distance od najmanje 1,5 metara. Na području opštine Sokolac nema pozitivnih na koronavirus, potvrdio ovo za našu televiziju Milovan Bjelica, načelnik opštine Sokolac i komandant štaba za vanredne situacije opštine Sokolac. Bjelica ističe da na području te opštine nema ni evidentiranih osoba sa simptomima koji ukazuju na COVID-19. Pod sanitarnim policijskim nadzorom u samoizolacije 18 lica na području opštine Sokolac, jedno lice u karantinu, to je znači ukupno 19 lica,
Do sada je mjere samoizolacije napustilo i završilo 165 lica, što znači da je ukupno na području opštine Sokolac kroz karantin i kroz mjere samoizolacije i kućnog karantina pod sanitarno-zdravstvenim i policijskim nadzorom prošlo ukupno 184 lica. Mi smo uspostavili karantin za lica koja dolaze sa granice, za lica koja su koja bi bila neposlušna, a karantin smo zajednički za lica koje, za koje se utvrde da su pozitivna na koronavirus, zajedno sa opštinom Pale u studentskim domovima na Palama dogovorili smo, to jest ja na štabi, je štab na Palama. Bjelica ističe da se preduzmeju sve mjere zaštite, nabavljena je zaštitna oprema koja se dijeli građanima, te da je zaštitna medicinska oprema, 50 zaštitnih odjela, vizira, hiruških rukavica i maski, kao i dezinfekacioni materijal, dostavljen Domu zdravlja u Sokocu. Krećemo sada u drugi krug ponovo dezinfekcije grada, od vikenda ulica, javnih površina, stambenih ulaza u stambenim zgradama, prolaza oko zgrada i parkinga ispod zgrada i sve ustanove da se izvrši dezinfekcija. Naložili smo da svi moraju nositi zaštitne maske i da nema okupljanja ni na javnim površinama, posebno na izletištima i parkovima i sportskim terenima više od 3 lica u grupi. Na području opština Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo još uvijek je stabilna epidemiološka situacija. Potvrdio nam je ovo direktor Doma zdravlja Istočno Sarajevo Danko Vasiljević. Higijenska epidemiološka služba prati razvoj situacije na terenu, redovno se šalju izvještaji prema nadležnim institucijama, redovna se održava komunikacija između timova porodične medicine, hitne pomoći, ambulante za respiratorna oboljenja i higijenske epidemiološke službe, tako da se ta koordinacija i dalje održava i za sada je situacija pod kontrolom. Mada je naravno Dom zdravlja komplet njegov kadar sa opremom u stanju pripravnosti, prati se ta epidemiološka situacija i naravno nadam se da smo spremni da reagujemo u slučaju porasta broja oboljelih. Grad Istočno Sarajevo tokom jučerašnjeg dana isporučuje bolnici Srbija 1500 višekratnih zaštitnih maski kao i 30 komada vizira koje je gradska uprava obezbijedila u saradnji sa Elektrotehničkim fakultetom Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Zamjenik gradonačelnika Istočnog Sarajeva Danko Vučetić uručio je Domu zdravlja dr. Ljubomir Ćeranić na Sokocu 500 višekratnih zaštitnih maski sa filterima i 15 vizira koje je obezbijedila gradska uprava. Vučetić je rekao da je gradska uprava zaštitnu opremu obezbijedila u saradnji sa Elektrotehničkim fakultetom Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Saopšteno je iz gradske uprave Istočno Sarajevo. Direktor Doma zdravlja Sokolac Adrijana Stanar zahvalila je gradu Istočno Sarajevo za ovu donaciju i što su prepoznali problem ove zdravstvene ustanove i uvidjeli šta je najpotrebnije. Na području opštine Pale nema novozaraženih. Na kućnom liječenju je bračni par za koji je testiranjem utvrđeno da su oboljeli od COVID-19. U Paljanskom domu zdravlja nam je potvrđeno da je odjeljenje ginekologije u ovoj zdravstvenoj ustanovi juče otvoreno i da radi jedan ljekar, samo za hitne slučajeve. Tokom današnjeg dana ekipa OSM televizije uspjela je da dođe do nadležnih iz Doma zdravlja Pale kako bi dobili odgovore na pitanja koja svakodnevno od građana stižu u našu redakciju. U ovoj zdravstvenoj ustanovi tvrde da je situacija i dalje pod kontrolom, ali da se prati sa oprezom. Evo, gospodine Šarec, kako možete prokomentarisati trenutnu epidemiološku situaciju na području opštine Pale, pogotovo kada je u pitanju rad za Doma zdravlja? Evo, možemo sada na osnovu određenih pokazatelja kažemo da je situacija stabilna. Posmatramo je naravno i dalje oprezno, pratit ćemo iz dana u dan kako se bude razvijala, shodno tome ćemo i vas izvještavati i vidjet ćemo u kom pravcu dalje idemo.
Kada je u pitanju testiranje, to je ono što najviše interesuje građane Pala, s obzirom da na području opštine Pale imamo dvoje zaraženih. Da li su urađena testiranja kontakata? Da, jeste, sa jučešnjim danom su svi kontakti završeni, urađeni. Pored tih kontakata mi smo imali još nekih testiranja, dakle ukupno na opštini Pale, odnosno na području ovog doma zdravlja, je do sada 31 pacijent testiran. I naravno, što je bitno pomenuti, da su oni svi bili negativni. Kada kažete 31, je li to, jesu to samo kontakti ili ste imali umeđu vremenu neke slučajeve koje nisu vezane za ove prve zaražene? 25 je kontakata, a ostalo su bili po procjeni našoj ljekara i epidemiologa iz Instituta za istočnom Sarajevu. U saradnji sa njima smo ocijenili da još neka lica su trebala otići na test i oni su naravno otišli, svi su bili negativni, što je naravno dobro. Možete malo samo još da nam pojasnite. U vašim ranijim izjavama stalno se pozivate na epidemiološku službu Instituta za javno zdravstvo i na osnovu njihovog mišljenja vrši se testiranje. Koja je to epidemiološka služba? Koji je epidemiolog koji vam mora, pretpostavljam, dati rješenje da određena osoba mora izvršiti testiranje? Moramo da razgraničimo neke stvari. Šta je primarni nivo, šta je sekundarni, šta je institut i čija je koja obaveza? Dakle, Institut za javno zdravstvo sa sjedištom u Banja Luci ima svoje odjeljenje u istočnom Sarajevu. Oni imaju epidemiologa i mi smo dužni da njima dostavimo lica koja treba da se testiraju. Oni procjene da li je to neophodno u tom momentu da uradi ili nije. Ako jeste, vrate nam suprotnu informaciju i kažu radit ćete to, odnosno kažu poimenično kog pacijenta treba da uradimo za koji dan. Naravno, pustili smo to struci, a epidemiolog je jedini nadležan da to kaže koji je dan zreo za takvu aktivnost. Znači, zaposleni iz doma zdravlja stvore određenu sliku koju šalju epidemiologa i epidemiolog na osnovu te slike utvrđuje da li neko treba biti testiran. Tako je. Uradi se ovdje anamneza, na osnovu te anamneze epidemiolog procijeni da li će to da radi ili neće i onda nas obavijesti da ovo može, ovo će sačekati dan, dva ili tri ili ovo nema uopšte razloga, se trenutno radi i mi smo dužni po tom da postupimo. Ne smijemo sami određivati koga ćemo to da radimo, nego upravo su oni adresa ko će i kojim redosledom ići na testiranje. Govorite za regionalni ovdje Institut za javno zdravstvo. Kada je u pitanju rad, redovne aktivnosti Doma zdravlja Pale, kakva je saradnja sa hroničnim bolesnicima? Mi smo imali određene pozive gdje žena nije mogla da dobije bolovanje, hronični je bolesnik, autoimuna bolest, rekli su joj da je zabranjeno izdavanje bolovanja u narednom periodu. Da li je to tačno? Molim vas, svi imaju svog porodičnog ljekara i ono što traže sigurno će da dobiju. Ja ne mogu u ovom trenutku da kažem da li je to zabranjeno, nije. Ljekar će da procjeni, ako ima osnova za bolovanje, sigurno će dati bolovanje. Ako ocjeni da nema osnova za bolovanje, naravno da ga ne smije dati. Dakle, jeste zabrana da se daju neosnovana bolovanja. Ali tamo gdje su stečeni uslovi, pa niko neće zabraniti ako je čovjek bolestan da mu ne dadi na bolovanje. To moramo razlikovati. Još jedna stvar, šta je sa odjeljenjem ginekologije i dalje zatvoreno zbog ove situacije ili... Kakva je situacija kad su pitanje odjeljenja u domu zdravlja? Ne. Od jučešnjeg dana ginekologija je ponovo stavljena u funkciji sa jednim ljekarom. Znate da je jedan ljekar u izolaciji, razlog je bio pregled pacijentice. Dakle, od jučešnjeg dana radimo u punom kapacitetu, ali za hitne slučajeve kako nam je naloženo instruktivnim aktom da bi se ti kontakti što više redukovali, a da naravno službe radi. Mi smo nju preventivno zatvorili, mislim da smo na to imali puno pravo. Kad smo sve rezultate dobili da su negativni, mi smo je vratili ponovo u funkciju. I sam još za kraj još jedno pitanje. Osobe koje su negativne, one su i dalje u izolaciji kao mjera predostrožnosti. Tako je. Svi su oni dobili rješenje zdravstvenog inspektora na 14 dana i posle testa oni su opet u izolaciji kada im istekne period od 14 dana, a nemaju više nikakvih problema i tegova, oni idu van izolacije. Šarac kaže da osobe koje primijete simptome koji ukazuju na virus korona treba da se jave svom porodičnom ljekaru, nakon čega će im porodični ljekar dati uputstva. Ukoliko se zdravstveno stanje pogorša, pacijent se sprovodi u najbližu bolnicu, a to je u ovom slučaju Bolnica Srbija, ističe Šarac. Opština Istočna Iliđa uplatila je iz budžeta 1.500 konvertibilnih maraka u Fond solidarnosti Republike Srpske za saniranje posljedica izazvanih epidemijom virusa korona. Saopšteno je iz ove lokalne zajednice. U saopštenju se pojašnjava da je izdavanje u korist Fonda solidarnosti Republike Srpske zasnovano isključivo na principu dobrovoljnosti i svaki zaposleni donosi odluku samostalno i po svojoj volji da li će se odreći dijela plate i u kom iznosu.
Načelnik opštine Marinko Božović odlučio je da se u narednih 6 mjeseci odrekne 10% od svog primanja u korist opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa. Također, predstavnici izvršne vlasti opštine odlučili su da se odreknu dijela svojih primanja u korist Fonda solidarnosti i opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa. Tužilaštvo kantona Sarajevo formiralo je predmet u vezi sa smrću doktora epidemiologa Šefika Pašagića. Portparol tužilaštva kantona Sarajevo Azra Bavčić kazala je da će biti izvršene provjere kako bi se utvrdilo da li ima elemenata krivičnog dijela. Ova informacija dolazi nakon što je svoju stranu priče u javnost iznijela supruga preminulog doktora Pašagića. Elena Pašagić je za Kliks ispričala sve ono kroz što su njen suprug i cijela porodica prolazili posljednjih 14 dana, sa zaključkom da je smrt nastupila kao posljedica niza grešaka zdravstvenog sistema, a ne samo zbog koronavirusa. Od početka epidemije u Srbiji od COVID-19 preminulo je 65 osoba. Prema posljednjim informacijama, koronavirus je potvrđen kod još 219 osoba, pa je ukupan broj zaraženih 2666. Među inficiranima je 260 zaposlenih u zdravstvenom sistemu. Epidemiolozi kažu da je dostignut maksimum i da u naredne 2 nedjelje treba sprovesti najrestriktivnije mjere. Ističu da nema više liječenja kod kuće i svi pozitivni na virus moraju u bolnicu. U petak u 17 časova u Srbiji počinje policijski čas i trajeće do ponedjeljka u 5 časova, potvrđeno je Tanjugu u vladi Srbije. Iako je bilo riječi da bi policijski čas mogao da bude uveden za Beograd i Niš kao najveća žarišta, on će važiti za cijelu zemlju. Od ove mjere bit će izuzeti penzioneri koji će moći da idu u kupovinu i poljoprivrednici. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji registrovana su 3 nova slučaja inficiranih koronavirusom, 2 u Kosovskoj Mitrovici, a 1 u Zvečanu. Ukupan broj zaraženih u srpskim sredinama je sada 36, od kojih je 1 osoba iz Leposavića preminula ranije, saopšteno iz kriznog štaba u Mitrovici. Većina zaraženih je na liječenju u bolnici i karantinu u studentskom domu u Mitrovici. 7 oboljelih je u kliničkim centrima u Nišu i Beogradu. U Crnoj Gori registrovano je 7 novih slučajeva zaraze virusom korona, čime je broj oboljelih porastao na 248. Iz Instituta za javno zdravlje u Podgorici saopšteno je da je od juče popodne do jutros analizirano 175 uzoraka, od kojih je 7 bilo pozitivno na COVID-19. 5 novooboljelih je iz Podgorice, a po 1 iz Nikšića i Tuzi, i svi su kontakti ranije potvrđenih slučajeva. U Crnoj Gori najviše zaraženih je u Podgorici, 123, Tuzima 36, Nikšiću 31, Baru 21, Ulcinju 9. U Andrijevi je registrovano 7 inficiranih osoba, Bijelom Polju i Herceg Novom po 6, Budvi 4, Danilovgradu 3 i Tivtu 2 osobe. U Crnoj Gori od virusa korona do sada su preminule 2 osobe, dok je 1 izliječena. Koronavirusom u Hrvatskoj zaraženo je 13.125 osoba, što je 61 više novo zaraženih u posljednja 24 sata. Preminula je 1 osoba u bolnici u Splitu, objavljeno je na konferenciji za novinare Nacionalnog štaba civilne zaštite. U Hrvatskoj je tako 19 osoba preminulo od posljedica zaraze koronavirusom. Izliječenih je 179. Iz Splitskog doma za starija lica jutro su 42 osobe transportovane u kliničko-bolnički centar Split, a još 8 će ih biti prebačeno zbog pojave virusa korona u tom domu. Transport korisnika doma je tokom noći išao usporeno jer su svakom od njih prilikom dolaska u bolnicu urađene sve neophodne pretrage. Riječ je o korisnicima koji su stariji od 85 godina, a prema informacijama doktora svi su u dobrom stanju s obzirom na godine. U svijetu je zabilježeno 1.432.686 slučajeva virusa korona, od čega je 1.048.238 aktivnih slučajeva, odnosno onih koji u ovom momentu imaju zarazu. Podaci su statističkog portala Worldometra. Ozdravile su 302.324 osobe, a 82.124 osobe su umrle. Među aktivnim slučajevima 95% su oni koji imaju lakše ili srednje simptome i nisu životno ugroženi, dok 5% ima tešku kliničku sliku. Najviše slučajeva zabilježeno je u Sjedinjenim Američkim Državama, a slijede Španija, Italija, Iran, Njemačka i Francuska.
U Sjedinjenim Američkim Državama broj zaraženih virusom korona dostigao je 400.540 prema posljednjim podacima. Oboren je crni dnevni rekord, preminulo je gotovo 2000 ljudi u jednom danu, prema podacima John Hopkins Univerziteta. U Sjedinjenim Američkim Državama je od virusa korona umrlo 12.857 ljudi, a zabrinjava što je najveći broj preminulih u saveznoj državi New York. Širom te savezne američke države od posljedica ovog virusa do sada je preminulo skoro 5.500 ljudi, saopštio je guverner New Yorka Andrew Cuomo. Drugi epicentar poslije New Yorka je New Jersey, gdje je u utorak prijavljeno 232 preminulih, što je ukupno 1232 do sada. Broj zaraženih virusom korona u Njemačkoj povećan je u protekla 24 časa za 4003 na 103.228, saopšteno je jutros iz Instituta za zarazne bolesti Robert Koch. U saopštenju se navodi da je broj zaraženih povećan drugi dan za redom nakon 4 dana pada. Broj preminulih povećan je za 254 na 1861. Više od 4 milijarde ljudi u oko 100 zemalja i teritorija nalazi se u prinudnom ili predloženom karantinu u borbi protiv širenja virusa korona. To je više od polovine, oko 52% svjetskog stanovništva, prenijela je agencija France Press pozivajući se na zvanične podatke. Ujedinjene nacije procijenile su da na svijetu živi 7,79 milijardi ljudi. Više od 500 miliona ljudi bilo je u karantinu 18. marta, više od 1 milijarde 23. marta, više od 2 milijarde 24. marta, a više od 3 milijarde 25. marta. Danas je već to brojka od 4,06 milijardi ljudi. Stanovnici kineskog grada Wuhana od danas će moći da napuste to mjesto prvi put nakon blokade uspostavljene prije 78 dana radi sprečavanja širenja virusa korona, uprkos bojazni od drugog talasa zaraze i ukoliko zabrane budu ukinute prebrzo. Kina je blokirala Wuhan 23. januara nakon što je postalo jasno da se virus prvo tamo pojavio u decembru prošle godine i da je veoma zarazan i smrtonosan. Prvi voz sa putnicima napustio je grad u 12 časova i 50 minuta iza ponoći, a otvoreni su i autoputevi u isto vrijeme. Na osnovu prodaje karata, 55.000 ljudi vozom će napustiti Wuhan. U tom gradu umrla je 2571 osoba ili oko 80% od ukupnog broja preminulih u Kini. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović mišljenje je da je 100 dana rada aktuelnog savjeta ministara prošlo, kako kaže, potpuno neprimjetno. Te da za tako nešto uopšte nije kriva aktualna pandemija virusa korona. Šarović smatra da bi upravo ova situacija morala da bude jedan od razloga da ova važna institucija, kao što je Savjet ministara, bude prethodnik u preduzimanju ključnih mjera za suzbijanje bolesti i obezbjeđenju važne podrške i pomoći svijeta. Nismo ih ni vidjeli, ni predsjedavajućeg, ni izuzev koordinacionog tijela. Sam savjet ministara je naprosto za zaboraviti, ako mogu tako da kažem. Ja čak mislim da nema, vrlo malo može u ovoj zemlji neko da kaže da je zadovoljan sa ovim radom u prvih 100 dana ključne izvršne institucije u Bosni i Hercegovini. Ja ne vjerujem da su ni oni sami zadovoljni. U suštini ova koalicija, ona praktično je samo na papiru i više onako formalno, nema tu bilo kakve kohezije niti zajedničke strategije. A zašto je ovih 100 dana za zaboraviti? Pa rekao bi da praktično nisu bilo šta pokazali. Šarović podsjeća da je prethodni saziv Savjeta ministara u prvih 100 dana u parlamentarnu proceduru uputio više od 50 zakona, te da je napredak napravljen i kada su evropske integracije u pitanju. Sada o europskim integracijama ne razmišlja niko. Ja mislim da to više nije ni na bilo kakvom dnevnom redu. Kandidatski status ne možemo očekivati. Čak i da nema ove pandemije u 2020. godini, bilo kakvih reformi, nekog najavljenih planova koji su trebali da budu u prvih 60 dana, nema od strane predsjedavajuće koji je negdje nestao. Ja mislim da čovjek ne postoji apsolutno. Nema ni jedan zakon koji je upućen od ovog saziva savjeta ministara. Imaju zakonski prijedlozi koji idu u parlamentu, ali od bivšeg saziva savjeta ministara o budžetu, ja mislim, to je već postalo nešto što je praktično nemoguće, a bez
bez novog budžeta nema ni izbora u 2020. godini. Šarović kaže da je na sceni vidno odsustvo bilo kakve aktivnosti koje će, kako je istakao, građane tek koštati. Što su oni posijali ovih prvih 100 dana, to ćemo da kusamo od ljeta i na jeseni. Biće to, rekao bi, jedan vrlo težak period u kome ćemo da trpimo posljedice, rekao bih, vjerovatno najgore izvršne vlasti od 96. godine pa do sada. To je naravno moja ocjena, ja govorim o savjetu ministara kao tijelu, ne govorim pojedinačno o bilo kom ministru ili ministarstvu. Postoje naravno tu ljudi koji vjerovatno rade odgovorno svoj dio posla, ali generalno nema rezultata savjeta ministara, da ne govorim o reprezentaciji koja dolazi iz Republike Srpske. Oni su tek neprepoznatljivi, ja mislim da je to neka opšta slika koja je prisutna i kod nas ovdje u Republici Srpskoj. Šarović je naveo da ne treba pandemiju optuživati za to što, kako kaže, BiH nema budžeta, ni jednog predloženog zakona od savjeta ministara, niti ekonomskih reformi i planova. PDP je saopštio da će i dalje biti na raspolaganju Republici Srpskoj, institucijama i narodu i nastaviti da mjesečno finansijski pomaže zdravstvene ustanove i ugrožene građane. U saopštenju se navodi da će PDP kao odgovorna i patriotska stranka pomoći vladi Republike Srpske da se lakše nosi sa izazovima za koje se, kako se navodi u saopštenju, čini da u ovom trenutku i nije najspremnija. PDP poziva vladu Republike Srpske da počne da priprema konkretne mjere podrške privredi, ističe se u saopštenju. U saopštenju se dodaje da PDP razumije ogromnu nervozu u kojoj se nalazi vlada Republike Srpske zbog, kako je to naveo i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ozbiljnih izazova da obezbedi elementarno funkcionisanje sistema. Upravni odbor udruženja BH Novinari javno zahtjeva od vlade Republike Srpske i vlade Federacije BH da osiguraju nesmetan pristup informacijama i odlukama u vezi sa epidemijom COVID-19 u Bosni i Hercegovini na siguran i slobodan način, bez ikakvih ograničenja, cenzure ili restrikcija prema novinarima. Takav pristup zahtjeva hitno povlačenje odluka i uredbi sa zakonskom snagom, koje se odnose na ograničavanje slobode izražavanja i mišljenja u medijima i na društvenim mrežama, kao i ukidanje ovlaštenja pojedincima, policijskim i drugim bezbjednostnim agencijama da cenzurišu medije i građane. Uz provođenje brzih istraga ili određivanje jako visokih novčanih kazni, kao u Republici Srpskoj, kaže se u saopštenju. Upravni odbor BH Novinara u saopštenju podsjeća da je stupila na snagu uredba predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović kojim se zabranjuje iznošenje ili prenošenje lažnih vijesti ili tvrđenja kojima se izaziva panika ili teže narušava javni red ili mir, i to putem sredstava javnog informisanja, društvenih mreža ili drugih sličnih sredstava. Navode da je istovremeno i vlada Federacije Bosne i Hercegovine putem Ministarstva unutrašnjih poslova i jedinica za cyberkriminal pri izvjesnog vremena počela primjenjivati mjere praćenja i nadzora nad informacijama koje se šire putem društvenih mreža, u okviru čega je pokrenuto 5 krivičnih postupaka zbog navodnog širenja lažnih informacija i panike. Upravni odbor BH Novinara ocjenjuje nedopustivo da se pod krinkom borbe protiv lažnih vijesti i širenja panike među stanovništvom pokušava ugušiti profesionalno novinarstvo koje uključuje kritičko procjenjivanje odluka vlada entiteta i kantona kao i nadležnih kriznih štabova. Bez obzira na vanredne okolnosti, protivno je svim demokratskim vrijednostima zavoditi institucionalnu cenzuru i ograničenja slobode izražavanja i informisanja te davati široka ovlaštenja pojedincima angažovanim u kriznim štabovima ili policijskim i sigurnosnim agencijama da tumače i regulišu prema svojim mjerilima novinarska prava i medijske slobode, kaže se u saopštenju. U tom kontekstu Upravni odbor BH Novinara najavljuje da će pozvati međunarodne organizacije i evropske institucije za zaštitu slobode izražavanja i mišljenja da reaguju na cenzuru informacija u vezi sa COVID-19 i vršenje institucionalne represije nad slobodom izražavanja u Bosni i Hercegovini. Također, Upravni odbor BH Novinara još jednom skreće pažnju na ograničen i otežan pristup informacijama u posjedu vlade i kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine, kao i kriznog štaba i vlade kantona Sarajevo, koji dalje
cenzurišu informacije i ostavljaju većinu novinara bez dvosmjerne komunikacije i sveobuhvatnih odgovora na pitanje o epidemiji koronavirusa i njenim posljedicama na građane, privredu i društveni život. U požaru u mjestu Vojkovići na području istočne Iliđe izgorjeli su pomoćni objekati i radna mašina sa priključcima u privatnom vlasništvu. Saopšteno je iz policijske uprave Istočno Sarajevo. Požar se dogodio jučer u ulici Srpskih palih boraca. Pripadnici vatrogasne jedinice Istočno Sarajevo ugasili su požar, nakon čega su policijski službenici izvršili uviđaj i konstatovali da je vatra planula uslijed neadekvatno izvedenih elektroinstalacija. O svemu je obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo. Na kraju večerašnjeg dnevnika obavještavamo vas da zbog novonastale epidemiološke situacije, te zbog poštovanja i primjene mjera štabova za vanredne situacije te policijskog časa, emisije Lice nacije i Pod lupom neće biti emitovane u narednom periodu. Hvala za pažnju i ostanite uz program OSM televizije. U Republici Srpskoj dva nova slučaja zaraze koronavirusom, ukupno 348, iz Republičkog štaba za vanredne situacije saopšteno. Narednih 15 dana ključno u borbi protiv virusa. Testirani kontakti negativni, otvoreno odjeljenje ginekologije, istakli iz Doma zdravlja Pale. Iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo poručuju, epidemiološka situacija pod kontrolom. Gradska uprava Istočnog Sarajeva uručila zaštitne maske i vizire Domu zdravlja Sokolac. Opština Istočna Iliđa uplatila 1500 konvertibilnih maraka u Fond solidarnosti. Sutra sunčano.